Ako mlada devojka želi da jebe, mora da dođe spremna. Da se ne bi vratili kući zaljubljeni. Da se ne bi vratili kući zaljubljeni. Da se ne bi vratili zaljubljeni. Ništa. Ništa, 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 ah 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 ah. Ništa, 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 ah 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 ah. Ništa, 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 ah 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 ah. Ništa, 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 ah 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 ah. Ako mlada devojka želi da jebe, mora da dođe spremna. Da se ne bi vratili kući zaljubljeni. Da se ne bi vratili kući zaljubljeni. Da se ne vratim ah, ah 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 ah. Ništa, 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 ah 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 ah. Ništa, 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 ah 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 ah. Ništa, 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 ah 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 ah. Ništa, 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 ništa. Ako želite da jebete der, morate se pripremiti. Der, dom zaljubljen. Der, moraš doći spreman. Der, dom zaljubljen. Ništa, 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 ha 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 ha. Ništa, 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 ha ha ha. Ništa, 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 ha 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 ha. Ništa, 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 ha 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 ha.